Cicirci, skidaj cipele, pa tu rade stranu. Idemo na put, a Sneško, Sneško, ljubavi moja, volim te to. Sneško, Sneško, ti Snešice, obući čarape, hladno, ćeš pare, čeliko Srbiju, trpima. Hladno, a? A, Hoćeš pare, hoćeš veliku Srbiju, trpi majmune, trpi. ajde sad. Aj, šimaj me. Vidi lisica. Vidi. Šiptar, da ti šip ne vjer. Vidi ga šiptar, vidi ga šiptar. Alo, šiptar, dođi vamo. Ti, ne, moja majka je za tebe, dođi, ti sa gipsom na glavu. Zdravo. Zdravo. Ti kradeš šumu sećeš drva. Ne, ovo pišća sa stresna nova godina. Piše. Nemo da te piškam ja po glavi, bre majmun. Evo. Gdje ideš? Gdje si krenuo? Evo. Gdje ideš? Gdje si krenuo, bre? Da, bre, da. Budemo da ti lupam automat po glavi, bre majmune. Gdje si krenuo, bre? Boga mi ne zna. Gdje živiš? U kojoj republiku živiš? Srbiju, Albaniju, u kojoj republiku živiš? Da, bre, da, ti. Daj li su karte? Imaš li su karte? Li su Boga mi ne karte? zna. Li su karte? Li su karte? Milo kaže, ili imaš li su kartu? O! Evo. Devica, vidi. Šipta, devica. Šip, ti vidiš, pa se vize. Znaš da ne smiješ nositi u Albaniju? Brat, Nemačka. A, bratu, Nemačka. Nemačka, a? Saši da Nemačka. Nemoj da ti nemački, ja sam... Nemačka. O, nemoj šefe. Sada jabuke. Omo bre. Nemoj šefe, boga mi. Nemoj šefe. Alo, komšija. Jabuke koliko? Komšija. Komšija. Omo bre. Komšija. Komšija. Spavaš, a? Spavaš, a? Jabuke koliko su? Ej, jabuke su. Jabuke koliko su jabuke? Kilogram koliko para? Kuda si? Već čitije. Jabuke koliko su? A, jabuke koliko su? Ubraći ga. Što ti? Nemoj Milu, nemoj majke.